Mesna zajednica Velika Ježevica organizuje memorijalni koncert trubačkih orkestara Svetozar Lazović Gongo u subotu 19. avgusta na Preobraženje. Učestvuju orkestri Mija Bonđulića, Željka Jokovića, braće Ilić, Bojana Krivokuće i Miroslava Đunisijevića. Koncert će biti održan na platovu kod spomenika Svetozaru Lazoviću sa početkom u 18 časova. Posle koncerta, veliki narodni vašar. Dobrodošli u Ježevicu!